Kako biste ocenili rad vašeg preduzeća u prethodnom periodu? Pa generalno gledano, rano je još za sumiranje nekih rezultata, oktobar mjesec je tek počeo i mi imamo još dosta toga da uradimo u toku ove godine. Možemo pričati generalno o nečemu gdje postoje tačni podaci, izveštaj, to je šestomjesečni izveštaj o poslovanju i deo radova koji se trenutno rade u rasveti. Koliko ste zadovoljni radom vašeg preduzeća u prethodnih 9 mjeseci? Pa ja bih rekao na prvom mjestu šta je to urađeno u ovoj godini. Urađeno je dosta od onog što je planirano. Znači, neki ukupni prihodi u prvih 6 mjeseci, kao što sam rekao da konkretno mogu da kažem podatke, iznose oko 6,5 miliona dinara. Shodno tome izvršeni su i rashodi. U iznosu od 6 miliona dinara. Od tih ukupnih prihoda 6,5 miliona dinara, vanredni prihodi su oko 3 miliona dinara. To su sredstva gdje je javno-komunalno preduzeće, javna rasveta, usluge i održavanje apliciralo kod komesarijata, sekretarijata i tako dalje i gdje smo mi dobili sredstva preko 3 miliona dinara, to su vanredni prihodi i gdje smo mi u saradnji sa njima i odradili dobar deo posla u opštini Šid. Ono što smo mi planirali u saradnji sa DRC-om, to je bilo osvjetljenje osnovne škole Branko Radičević u Šidu i tu je odrađena kompletna LED rasveta oko škole. Građani su najvjerovatnije vidjeli kako to izgleda, prelepo izgleda uveče. Zatim uradili smo u saradnji sa norveškom vladom koja je finansirala preko grupe 484, uradili smo osvjetljenje pružnog prelaza Šid Vašica. Taj posao je završen. Zatim Republički komesarijat za izbeglice, on nam je dao sredstva da odradimo i drugi pružni prelaz Šid Adaševci. Radovi su trenutno u toku i počeli su, tako da i taj posao ćemo da završimo. Zato kažem, nije još kraj. Imamo još dosta posla da uradimo do kraja ove godine. Iz nekih redovnih sredstava održavanja javne rasvete u opštini Šid, koje je išlo dosta dobro, uspeli smo da uradimo osvjetljenje šetališta pored sportske hale uz Šidinu. Taj deo je odrađen kompletno, zamijenjena je, stavljena je LED rasveta i građani su mogli da vide u saradnji sa opštinskom lokalnom samoupravom. Očišćena je Šidina jednim delom, slede radovi na čišćenju drugog dela Šidine i to sad dobija jednu novu sliku. Šta ćemo još uspeti da uradimo? Planirali smo osvetljenje pešačke staze kod osnovne škole Sremski front na istoku između škole i crkve. Nismo pronašli još sredstva za to. Da li ćemo? Ne znam. Ako se potrudimo, možda i uspemo. I najvjerovatnije aplicirali smo na sve strane u razne sekretarijate da dobijemo sredstva za osvjetljenje pešačko-biciklističke staze Šid Gibarac. Šta će biti vaši budući planovi za narednu godinu? Pa prvenstveno osvjetljenje ove pešačko-biciklističke staze, a za naredne još stvari to u saradnji sa lokalnom samoupravom slede dogovori, razgovori i vidjet ćemo. Hvala vam na razgovor. Hvala vam.